U ime Allaha, milostivog, samilosnog. A onoj koja se bude Allahu i poslaniku njegovu pokoravala i dobra djela činila, daćemo nagradu dvostruku i pripremit ćemo joj opskrbu plemenitu. O žene vjerovjesnikove, vi niste kao druge žene. Ako se Allaha bojite, na sebe pažnju govorom ne skrećite, pa da u napast dođe onaj čije je srce bolesno, i neusiljeno govorite. U kućama svojim boravite i ljepotu svoju, kao u davno pagansko doba, ne pokazujte, i molitvu obavljajte i zekat dajte. I Allaha i poslanika njegova slušajte. Allah želi da od vas, o porodico poslanikova, grijehe odstrani i da vas potpuno očisti. I pamtite Allahove ajete i mudrost koji se kazuju u domovima vašim. Allah je uistinu dobar i sve zna. Muslimanima i muslimankama, i vjernicima i vjernicama, i poslušnim muškarcima i poslušnim ženama, i iskrenim muškarcima i iskrenim ženama, i strpljivim muškarcima i strpljivim ženama, i poniznim muškarcima i poniznim ženama, i muškarcima koji dijele zekat i ženama koje dijele zekat, i muškarcima koji poste i ženama koje poste, i muškarcima koji o svojim stidnim mjestima vode brigu i ženama koje o svojim stidnim mjestima vode brigu, i muškarcima koji često spominju Allaha i ženama koje često spominju Allaha. Allah je doista za sve njih oprost i veliku nagradu pripremio. Kada Allah i poslanik njegov nešto odrede, onda ni vjernik ni vjernica nemaju pravo da po svom nahođenju postupe. Ako Allaha i njegova poslanika ne posluša, taj je sigurno skrenuo s pravog puta. A kad ti reče onome kome je Allah milost darovao, a kome se i ti dobro učinio, zadrži ženu svoju i boj se Allaha. U sebi si skrivao ono što će Allah objelodaniti i ljudi si se bojao, a preče je da se Allaha bojiš. I pošto je Zeid s njom živio i od nje se razveo, mi smo je za tebe udali, kako se vjernici ne bi ustručavali više da se žene ženama posinaka svoji, kad se oni od njih razvedu. Kako Allah odredi, onako treba da bude. Vjerovjesniku nije teško da čini ono što mu Allah odredi, jer takav je bio Allahov propis i za one koji su prije bili nestali. A Allahova zapovjed je odredba konačna za one koji su Allahove poslanice dostavljali i od njega strahovali i koji se nikoga osim Allaha nisu bojali, a dovoljno je to što će se pred Allahom račun polagati. Muhammed nije roditelj nijednom od vaših ljudi, nego je Allahov poslanik i posljednji vjerovjesnik, a Allah sve dobro zna. O vjernici, često Allaha spominjite i hvalite, i ujutro i navečer ga veličajte. On vas blagosilja, a i meleki njegovi, da bi vas iz tmina na svjetlo izveo. On je prema vjernicima samilostan. A na dan kad oni pred njega stanu, on će ih pozdraviti sa mir vama, i on im je pripremio nagradu plemenitu. O vjerovjesniče, mi smo te poslali kao svjedoka i kao donosioca radosnih vijesti i kao poslanika koji opominje, da po njegovom naređenju pozivaš ka Allahu i kao svjetiljku koja sija. I obraduj vjernike da će Allah na njih veliku milost prosuti, a ne slušaj nevjernike ni licemjere i na uvrede njihove pažnju ne obraćaj i u Allaha se pouzdaj. Allah je dovoljan kao zaštitnik. O vjernici, kad se vjernicama oženite, a onda ih
prije stupanja u bračni odnos pustite. Oni nisu dužni da čekaju određeno vrijeme koje ćete vi brojati, već ih darujte i lijepo ih otpremite. O vjerovjesniče, mi smo ti dozvolili da budu žene tvoje one kojima si dao vjenčane darove njihove i one u vlasti tvojoj koje ti je Allah dao iz plijena, i kćeri amidža tvoji, i kćeri tetaka tvojih po ocu, i kćeri dajiđa tvoji, i kćeri tetaka tvojih po materi koje su se s tobom iselile, i samo tebi, a ne ostalim vjernicima, ženu vjernicu koja sebe pokloni vjerovjesniku, ako vjerovjesnik hoće da se njome oženi, da ti ne bi bilo teško. Mi znamo šta smo propisali vjernicima kad je riječ o ženama njihovim i onima koje su vlasništvo njihovu. Allah prašta i samilostan je. Možeš zanemariti one među njima koje hoćeš i možeš pozvati sebi onu koju hoćeš, a možeš zatražiti onu koju si udaljio. Nijedno od toga nije tvoj grijeh. Najlakše će tako one radosne biti i neće se žalostiti, i tako će se sve onim što im ti daješ zadovoljiti. Allah zna šta je u srcima vašim. Allah zna sve i blag je. Od sada ti nisu dopuštene druge žene, ni da umjesto njih neku drugu uzmeš, makar te i zadivila ljepota njihova, osim oni koje postanu robinje tvoje, a Allah na sve motri. O vjernici, ne ulazite u sobe vjerovjesnikove, osim ako vam se dopusti radi jela, ali ne da čekate dok se ono zgotovi. Tek kad budete pozvani, onda uđite, i pošto jedete, raziđite se ne upuštajući se jedni s drugima u razgovor. To smeta vjerovjesniku, a on se stidi da vam to rekne. Allah se ne stidi istine. A ako od njih nešto tražite, tražite to od njih iza zastora, to je čistije i za vaša i za njihova srca. Vama nije dopušteno da Allahova poslanika uznemirujete, niti da se ženama njegovim poslije smrti njegove ikada oženite. To bi u istinu kod Allaha bio velik grijeh. Iznosili vi o tome šta u javnost, ili to u sebi krili, pa Allah sve zna. Njima nije grijeh da budu otkrivene pred očevima svojim i sinovima svojim i braćom svojom i sinovima braće svoje i sinovima sestara svojih i ženama vjernicama i pred onima koje su u vlasništvu njihovu. I Allaha se bojte, jer Allahu doista nije skriveno ništa. Allah i meleki njegovi blagosilju vjerovjesnika. O vjernici, blagosiljajte ga i vi i šaljite mu pozdrav. One koji Allaha i poslanika njegova budu vrijeđali, Allah će i na ovom i na onom svijetu prokleti i sramnu im patnju pripremiti. A oni koji vjernike i vjernice vrijeđaju, a oni to ne zaslužuju, tovare na sebe klevetu i pravi grijeh. O vjerovjesniče, reci ženama svojim i kćerima svojim i ženama vjernika neka spuste haljine svoje niza se. Tako će se najlakše prepoznati, pa neće napastovane biti. Allah prašta i samilostan je. Ako se licemjeri i oni čija su srca bolesna i oni koji po Medini šire laži ne okane, mi ćemo ti vlast nad njima prepustiti i oni će samo kratko vrijeme kao susjedi tvoji u njoj ostati. Prokleti neka su. Gdje god se nađu, neka budu uhvaćeni i ubijeni. Prema Allahovu zakonu koji je vrijedio za one koji su bili i nestali, a ti nećeš u Allahovu zakonu izmjene naći. Ljudi te pitaju o smaku svijeta, reci, to jedino Allah zna, a ti ne znaš, možda je smak svijeta blizu. Allah je nevjernike prokleo i za njih oganj razbuktali i pripremio. U njemu će vječno i zauvijek boraviti, ni zaštitnika ni pomagača neće naći.
Na dan kad se njihova lica u vatri budu prevrtala, govorit će: kamo sreće da smo se Allahu pokoravali i da smo poslanika slušali. I govorit će: Gospodaru naš, mi smo prvake naše i starješine naše slušali, pa su nas oni s pravog puta odveli. Gospodaru naš, podaj im dvostruku patnju i prokuni ih prokletstvom velikim. O vjernici, ne budite kao oni koji su Musa uznemiravali, pa ga je Allah oslobodio onoga što su govorili, i on kod Allaha ugled uživa. O vjernici, bojte se Allaha i govorite samo istinu. On će vas za vaša dobra djela nagraditi i grijehe vam vaše oprostiti. A onaj ko se Allahu i poslaniku njegovu bude pokoravao, postići će ono što bude želio. Mi smo nebesima, zemlji i planinama ponudili emanet, pa su se ustegli i pobojali da ga ponesu, ali ga je preuzeo čovjek, a on je zaista prema sebi nepravedan i lakomislen. Da bi Allah licemjere i licemjerke i mnogobožce i mnogoboške kaznio, a vjernicima i vjernicama oprostio. A Allah prašta i samilostan je. Meka. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Neka je hvaljen Allah, čiji je sve ono na nebesima i sve ono na zemlji. Hvaljen neka bude i na onom svijetu. On je mudar i sveznajući. On zna šta u zemlju ulazi, a šta iz nje izlazi, i šta se s neba spušta, a šta se na nj uspinje. On je samilostan i on prašta grijehe. A nevjernici govore: čas oživljenja nam neće doći. Reci: hoće. Tako mi Gospodara moga, koji zna i ono što je skriveno, zacijelo će vam doći. Njemu ne može ništa, ni trunčica jedna, ni na nebesima, ni na zemlji izmaći. I ne postoji ništa, ni manje, ni veće od toga što nije u jasnoj knjizi. Da nagradi one koji vjeruju i dobra djela čine, njih čeka oprost i opskrba plemenita. A da kazni najbolnijom patnjom one koji se protiv dokaza naših bore, nastojeći da ih onemoguće. Oni kojima je dato znanje, dobro znaju da je ono što ti se objavljuje od Gospodara tvoga istina i da vodi na put silnoga i hvaljenog. Dok oni koji ne vjeruju govore: hoćete li da vam pokažemo čovjeka koji vam predskazuje da ćete, kada se sasvim raspadnete, zaista ponovno stvoreni biti? Iznosi li on o Allahu laž ili je lud? Nijedno. Već će oni koji u onaj svijet neće da vjeruju na muci biti i u zabludi su velikoj. Kako ne vide nebo i zemlju, ono što je iznad njih i ono što je ispod njih? Kad bismo htjeli, u zemlju bismo ih utjerali ili komade neba na njih sručili. To je zaista pouka svakom robu koji je odan. Mi smo Davudu našu milost ukazali: o brda, ponavljajte zajedno s njim hvalu, i vi ptice. I učinili da mu mekanog vožđa bude. Pravi široke pancire i čestito ih pleti. I činite dobro, jer ja vidim šta radite vi. A Sulejmanu vjetar. Ujutro je prevaljivao rastojanje od mjesec dana, a navečer rastojanje od mjesec dana. I učinili smo da mu iz izvora rastopljen bakar teče i da džinnovi voljom njegova Gospodara pred njim rade. A kad bi neki od njih otkazao poslušnost naređenju našem, učinili bismo da ognjenu patnju osjeti. Oni su mu izrađivali što god je htio, hramove i spomenike, izdjele kao čatrnje i kotlove nepokretne. Trudite se i budite zahvalni, o čeljadi Davudova, a malo je zahvalnih među robovima mojim.
A kad smo odredili da umre, crv koji je bio rastočio štap njegov, upozorio ih je da je umro. I kad se on srušio, džinnovi shvatiše da ne bi na muci sramnoj ostali, da su budućnost prozreti mogli. Stanovnici Sabe su imali dokaz u mjestu u kom su živjeli, vrtove, s desna i s lijeva. Jedite hranu gospodara svoga i budite mu zahvalni. Kakav divan kraj i gospodar koji mnogo prašta. Ali oni su nezahvalni postali, pa smo na njih poplavu pustili, popuštanjem brana nastalu, i zamijenili im njihove vrtove drugim vrtovima sa plodovima gorkim i tamariskom i neznatnim lotosom divljim. Kaznili smo ih tako zato što su bili nezahvalni, a da li mi kažnjavamo ikog drugog do nevjernika, nezahvalnika. A između njih i gradova koje smo blagoslovili, izgradili smo bili naselja povezana i odredili im potrebnu udaljenost. Putujte kroz njih i po noći i po danu bezbjedni. Ali oni rekoše, gospodaru naš, učini veće rastojanje prilikom putovanja naših. I ogriješiše se prema sebi. I mi učinismo da se o njima samo priča, a njih, kut koje raselismo, to su zaista pouke za svakog strpljivog i zahvalnog. I Iblis se uvjerio da je o njima ispravno mislio. I oni su se poveli za njim, osim nekolicine vjernika, nad kojima nikakve vlasti nije imao. Mi smo htjeli da ukažemo na onoga ko vjeruje u onaj svijet, ako u njega sumnja, a gospodar tvoj bdi nad svim. Reci, zovite one koje, pored Allaha, bogovima smatrate. Oni ništa nemaju, nikoliko trun jedan, ni na nebesima, ni na zemlji. Oni u njima nemaju nikakva udjela i on nema od njih nikakve pomoći. Kod njega će se moći zauzimati za nekoga samo onaj kome on dopusti. I kad iz srca njihovih nestane straha, oni će upitati, šta je to rekao gospodar vaš? Istinu, odgovorit će, on je uzvišen i velik. Upitaj, ko vas opskrbljuje i iz neba i iz zemlje, i odgovori, Allah. Da li smo onda mi ili vi na pravom putu ili u očitoj zabludi? Reci, vi nećete odgovarati za grijehe koje mi počinimo, niti ćemo mi odgovarati za ono što uradite vi. Reci, gospodar naš će nas sabrati i onda nam pravedno presuditi. On je sudija pravedni, sveznajući. Reci, pokažite mi one koje smatrate njemu ravnim. Nema ih. Postoji samo Allah, silni i mudri. Mi smo te poslali svima ljudima da radosne vijesti donosiš i da opominješ, ali većina ljudi ne zna i govore, kad će već jednom ta prijetnja ako istinu govorite? Reci, dan vam je već određen, ne možete ga ni za čas jedan zaustaviti, niti ubrzati. A oni koji ne vjeruju govore, mi nećemo vjerovati u ovaj Kur'an, niti u one prije njega. A kad bi samo vidio kad oni koji su učinili zlo pred gospodarom svojim budu zadržani i kad stanu među sobom razgovarati, da vas nije bilo, sigurno bismo bili vjernici. Reći će oni koji su tlačeni bili onima koji su bili oholi. A zar smo vas mi od pravog puta odvratili, nakon što vam je bilo na njega ukazano? Ne, sami ste vi griješnici bili. Reći će oni koji su bili oholi onima koji su bili tlačeni. Nije bilo tako, odgovorit će oni koji su bili tlačeni onima koji su bili oholi. Nego ste i danju i noću spletkarili kad ste od nas tražili da u Allaha ne vjerujemo i da mu druge jednakim smatramo. I svi će prikriti tugu kad vide da će kažnjeni biti, a mi ćemo na vratove nevjernika sinđire staviti. Zar će biti kažnjeni drugčije nego prema onome kako su radili? Mi ni u jedan grad nismo poslanika poslali, a da nisu rekli oni koji su na raskošan život bili navikli.
ne vjerujemo mi u ono što je po vama poslano. I da nisu govorili, imamo više imetka i djece, mi nećemo biti mučeni. Reci, Gospodar moj daje obilnu opskrbu onome kome hoće, a i uskraćuje, ali većina ljudi ne zna. Ni bogatstva vaša, ni djeca vaša neće vas učiniti nama bliskim. Samo one koji budu vjerovali i dobra djela činili, čeka višestruka nagrada za ono što su radili. I oni će u visokim odajama biti bezbjedni. A oni koji se budu trudili da se dokazima našim suprotstave, da ih onemoguće, oni će biti kažnjeni. Reci, Gospodar moj daje obilnu opskrbu onome kome hoće od robova svojih, a kome hoće uskraćuje. Što god vi udjelite, on će to nadoknaditi. On najbolje opskrbljuje. A na dan kad ih sve sabere pa meleke upita, zar su se ovi vama klanjali? Oni će odgovoriti, hvaljen neka si, ti si Gospodar naš. Između nas i njih nije bilo prijateljstva. Oni su se džinnima pokoravali i većina njih je vjerovala u njih. Toga dana jedni drugima nećete moći ni koristiti ni nauditi, a mi ćemo onima koji su se prema sebi ogriješili reći, trpite patnju u vatri koju ste poricali. Kad im se naši jasni ajeti kazuju, oni govore, ovaj čovjek samo hoće da vas odvrati od onoga čemu su se preci vaši klanjali. I govore, ovo nije ništa drugo nego izmišljena laž. A oni koji ne vjeruju govore o istini kada im dolazi, ovo nije ništa drugo nego očito vraćanje. I mi im nismo dali nikakve knjige da ih izučavaju. I mi im prije tebe nismo bili poslali nekoga ko bi ih opominjao. A i oni prije njih su poslanike u lažu gonili. A ovi nisu postigli ni 10. dio od onoga što smo onima bili dali. Pa su ipak poslanike moje lažnim smatrali. I kakva je samo bila kazna moja. Reci, ja vam savjetujem samo jedno. Ustanite iskreno prema Allahu, dvojica po dvojica ili jedan po jedan. Pa zatim razmislite da drug vaš nije lud. On vas samo prije teške patnje opominje. Reci, kakvu god nagradu da zatražim od vas, nek ostane vama. Mene će nagraditi Allah, on nad svim bdi. Reci, Gospodar moj pobjeđi istinom. On dobro zna i sve ono što je veoma skriveno. Reci, došla je istina, a laži je nestalo. Reci, ako zalutam, zalutao sam na svoju štetu, a ako sam na pravom putu, to je zbog onoga što mi Gospodar moj objavljuje. On zaista sve čuje i blizu je. A da ti je vidjeti kad ih strava uhvati, umaći neće moći, izbliza bit će iščepani. I kada reknu, vjerujemo u poslanika, a šta će im biti od koristi kad je život na zemlji bio i prošao? U njega oni nisu prije vjerovali. Govorili su ono što nije poznato, što je od istine daleko. I između njih i onoga što budu željeli, bit će prepreka postavljena kao što je prije bilo učinjeno sa njima sličnim, jer su svi oni doista mnogo sumnjali. Stvoritelj, u ime Allaha, milostivog, samilosnog. Hvaljen neka je Allah, stvoritelj nebesa i zemlje, koji meleke sa po 2, 3 i 4 krila čini izaslanicima. On onome što stvara dodaje što hoće, on uistinu se može. Milost koju Allah podari ljudima niko ne može poslije njega dati. On je silan i mudar. O ljudi, sjetite se milosti kojom vas Allah obasipa. Postoji li osim Allaha ikakav drugi stvoritelj koji vas sa neba i iz zemlje opskrbljuje? Osim njega nema drugog Boga. Pa kuda se onda odmećete?
Ako te oni u lažu tjeruju, pa i prije tebe su poslanike u lažu tjerivali, a Allahu će se sve vratiti. O ljudi, Allahova prijetnja je zaista istina, pa neka vas nikako život na ovom svijetu ne zaslijepi i neka vas šeitan u Allaha ne pokoleba. Šeitan je uistinu vaš neprijatelj, pa ga takvim i smatrajte. On poziva pristaše svoje da budu stanovnici u vatri. One koji ne vjeruju čeka patnja teška, a one koji vjeruju i dobra djela čine oprost i nagrada velika. Kako mogu biti isti onaj kome su njegova ružna djela prikazana lijepim, a i on ih smatra lijepim? Allah u zabludi ostavlja onoga koga hoće, a na pravi put ukazuje onome kome hoće, pa ne izgaraj od žalosti za njima. Allah doista dobro zna sve što oni rade. Allah šalje vjetrove koji pokreću oblake, a mi onda u mrtve predjele upravljamo i njima zemlju oživljavamo, koja je mrtva bila. Takvo će biti i oživljenje. Ako neko želi veličinu, pa u Allaha je sva veličina. K njemu se dižu lijepe riječi i dobro djelo on prima. A one koji imaju hrđave namjere čeka patnja nesnosna i njihovo spletkarenje rabota bezuspješna. Allah vas stvara od zemlje, zatim od kapi sjemena i najzad vas čini muškarcima i ženama. I nijedna žena ne zanese niti rodi, a da on to ne zna. I ničiji život se ne produži niti skrati, a da to nije zabilježeno u knjizi. To je Allahu uistinu lahko. Ni dva mora nisu jednaka. Jedno je slatko i prijatno, voda mu se lahko pije, a drugo je slano i gorko. Vi iz svakog jedete svježe meso i vadite nakit kojim se kitite. I ti vidiš lađe kako po njemu sijeku vodu, da stičete iz obilja njegova, da biste bili zahvalni. On uvodi noć u dan i uvodi dan u noć. On je potčinio sunce i mjesec, svako plovi do roka određenog. To vam je to Allah, gospodar vaš. Carstvo je njegovo, a oni kojima se pored njega klanjate ne posjeduju ništa. Ako im se molite, ne čuju vašu molbu, a da i čuju, ne bi vam se odazvali. Na sudnjem danu će poreći da ste ih njemu ravnim smatrali i niko te neće obavijestiti kao onaj koji zna. O ljudi, vi ste siromasi, vi trebate Allaha, a Allah je nezavisan i hvale dostojan. Ako hoće, uklonit će vas i nova stvorenja dovesti, to Allahu nije teško. I nijedan griješnik neće grijehove drugog nositi. Ako grijehovima pretovareni pozove da mu se ponesu, nikomu ih neće ponijeti, pa ni rođak. A ti ćeš opomenuti samo one koji se gospodara svoga boje, iako ih niko ne vidi, i koji obavljaju molitvu. Onaj ko se očisti, očistio se za svoje dobro, Allahu se sve vraća. Nisu nikako isto slijepac i onaj koji vidi, ni tmine i svjetlo, ni hladovina i vjetar vrući. I nisu nikako isti živi i mrtvi. Allah će učiniti da čuje onaj koga on hoće, a ti ne možeš one u grobovima dozvati. Tvoje je samo da opominješ. Mi smo te poslali s istinom, da radosne vijesti donosiš i da opominješ. A nije bilo naroda kome nije došao onaj koji ga je opominjao. Ako te oni u lažu tjeruju, pa i oni prije njih su poslanike u lažu tjerivali, a oni su im očigledna čuda donosili, i listove, i knjigu svetilju. I ja sam onda kažnjavao one koji nisu vjerovali, a kakva je samo bila kazna moja. Zar ne znaš da Allah s neba pušta vodu i da mi pomoću nje stvaramo plodove različitih vrsta, a postoje brda bijeli i crvenih staza, različitih boja i sasvim crni. I ljudi i životinja i stoke ima, isto tako različitih vrsta. Allaha se boje od robova njegovih učeni. Allah je doista silan i on prašta.
oni koji Allahovu knjigu čitaju i molitvu obavljaju i od onoga čime ih mi opskrbljujemo udjeljuju i tajno i javno, mogu da se nadaju nagradi koja neće nestati, da ih on prema onome što su radili nagradi i još im iz obilja svoga da, jer on mnogo prašta i blagodaran je. A ono što ti iz knjige objavljujemo sušta istina. Ona potvrđuje da su istinite i one prije njih. Allah zaista o robovima svojim sve zna i on sve vidi. Mi ćemo učiniti da knjigu poslije naslijede oni naši robovi koje mi izaberemo. Biće oni koji će se prema sebi ogriješiti. Biće oni čija će dobra i loša djela podjednako teška biti i biće i oni koji će Allahovom voljom svojim dobrim djelima druge nadmašiti. Zato će veliku blagodat dobiti. Edenske perivoje u koje će ući, u kojima će se zlatnim narukvicama biserom ukrašenim kititi, a haljine će im u njima od svile biti. Hvaljen neka je Allah, govorit će, koji od nas tugu odstranio. Gospodar naš zaista mnogo prašta i blagodaran je, koji nam je od dobrote svoje vječno boravište darovao, gdje nas umor neće doticati i u kome nas sklonulost neće snalaziti. A nevjernike čeka vatra džehennemska, oni neće biti na smrt osuđeni i neće umrijeti i neće im se patnja u njemu ublažiti. Eto tako ćemo svakog nevjernika kazniti. Oni će u njemu jaukati, Gospodaru naš, izbavi nas, činit ćemo dobra djela, drukčija od onih koja smo činili. A zar vas nismo ostavili da živite dovoljno dugo, da bi onaj koji je trebalo da razmisli imao vremena da razmisli, a bio vam je došao i onaj koji opominje. Zato iskusite patnju, nevjernicima nema pomoći. Allah sigurno zna tajne nebesa i zemlje, on dobro zna svačije misli. On čini da se smjenjujete na zemlji. Ko ne bude vjerovao, nevjerovanje njegovo je na njegovu štetu. Nevjernicima će njihovo nevjerovanje kod Gospodara njihova samo povećati odvratnost i nevjernicima će njihovo nevjerovanje povećati propast. Reci, kažite vi meni, koji su dio zemlje stvorila božanstva vaša kojima se umjesto Allahu klanjate? I recite mi, imaju li oni u stvaranju nebesa ikakva udjela? Ili smo mnogobožcima mi dali knjigu, pa imaju u njoj dokaz za to? Nijedno, već nevjernici jedni druge obmanjuju. Allah brani da se ravnoteža nebesa i zemlje poremeti, a da se poremete, niko ih drugi osim njega ne bi zadržao. On je zaista blag i prašta grijehe. Oni su se zaklinjali Allahom, najtežom zakletvom, da će se bolje nego bilo koji narod držati pravog puta, samo ako im dođe onaj koji će ih opominjati. I kad im je došao onaj koji opominje, njegov dolazak im je samo povećao otuđenje, oholost na zemlji i ružno spletkarenje, a spletke će pogoditi upravo one koji se s njima služe. Zar oni mogu očekivati nešto drugo već ono što je zadesilo narode drevne? U Allahovim zakonima ti nikad nećeš naći promjene. U Allahovim zakonima ti nećeš naći odstupanja. Zašto oni ne putuju po svijetu, da vide kako su završili oni prije njih, koji su bili jači kod njih? Allahu ne može ništa umaći ni na nebesima, ni na zemlji. On uistinu sve zna i sve može. Da Allah kažnjava ljude prema onom što zasluže, ništa živo na površini zemljinoj ne bi ostavio, ali on ih ostavlja do roka određenog i kad im rok dođe, pa Allah dobro zna robove svoje. Jasin. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Jasin. Tako mi Kur'ana mudrog, ti si uistinu poslanik
na pravom putu, po objavi silnoga i samilosnoga, da opominješ narod čiji preci nisu bili opominjani, pa je ravnodušan. Po većini njih se već obistinila riječ, zato oni neće vjerovati. Mi smo učinili da budu kao oni na čije smo vratove sinđire stavili sve do podbradaka, zato su oni glava uzdignuti, i kao oni ispred koji i iza kojih smo pregradu metnuli i na oči im koprenu stavili, zato oni ne vide. I njima je svejedno, opominjao ih ti ili ih ne opominjao, oni neće vjerovati. Tvoja opomena će koristiti samo onome koji Kur'an slijedi i milostivoga se boji, iako ga ne vidi. Njega obraduje oprostom i nagradom lijepom. Mi ćemo zaista mrtve oživjeti. I mi smo zapisali ono što su uradili i djela koja su iza sebe ostavili. Sve smo mi tu u knjizi jasno pobrojali. Navedi im kao pouku stanovnike jednog grada, kad su im došli poslanici. Kad i mi poslasmo dvojicu, ali im oni ne povjerovaše. I pojača smo trećim, pa rekoše, mi smo vama poslani. Vi ste ljudi kao i mi, oni odgovoriše. Milostivi nije objavio ništa, vi neistinu govorite. Gospodar naš zna da smo doista vama poslani, rekoše oni. I dužni smo samo da jasno obznanimo. Oni rekoše, mi slutimo da nam nesreću donosite. Ako se ne okanite, kamenovat ćemo vas. I stići će vas zaista bolna patnja oko nas. Uzrok vaše nesreće je s vama, rekoše oni. Zar zato što ste opomenuti, ta vi ste narod koji svaku granicu zla prelazi. Iz kraja grada žurno dođe jedan čovjek i reče, o narode moj, slijedi one koji su poslani, slijedite one koji od vas ne traže nikakvu nagradu, a na pravom su putu. Zašto da se ne klanjam onome koji me je stvorio, a njemu ćete se vratiti? Zašto da prihvatim druge bogove mimo njega? Ako milostivi hoće da me snađe neko zlo, njihovo posredovanje neće mi biti ni od kakve koristi i oni me neće moći spasiti, a ja bi tada bio u pravoj zabludi. Ja vjerujem u Gospodara vašeg, čujte mene. I reći će se, uđi u džennet. A on će reći, kamo sreće da narod moj zna, zašto mi je Gospodar moj oprostio i lijep mi prijem priredio. Istinu je rekao uzvišeni Allah.